Dragi prijatelji, evo nas 18. februara ovde na Julijskim Alpima na ski resortu Sela Nevea pri organizaciji i neposrednoj pripremi jednog od najznačajnijih događaja u ovoj ski sezoni, a to je takmičenje u klasi Eurokupa, normalno pod FIS pokroviteljstvom, gde se mlade nade iz međunarodnog okruženja takmiče za kvalifikacione bodove sa kojima bi mogli da učestvuju naredne sezone u svetskom kupu. Kako izgleda ta staza i kako je programirana, idemo da proverimo sada i da pokažemo, da vidite kako je složena organizacija jednog takvog velikog takmičenja. Znači, biće sigurno preko 100 takmičara, prisutno je preko 20 timova različitih država. Normalno, Italijani su najbrojniji, jer oni pokušavaju da u okviru ovakvih takmičenja promovišu i na neki način daju iskustvo svojim takmičarima, mladima koji su već iznad 16-17 godina spremni za velika takmičenja. Evo odavde počinje ta staza, ista agonistika, koja je u principu zatvorena za skijaše. Mi ćemo sada da uđemo na mala vrata na ovu stazu i da pokažemo kako u otprilike izgleda celokupan koncept pripreme ovakve staze. Znači, sama priprema staze je kompleksna. Ona zahteva detaljno obezbeđenje, prvenstveno u delu onoga što predstavlja zaleđe. To znači da ne bi smelo da se desi da niko ko je neovlašćeno lice ili na bilo koji drugi način je došlo u kontakt sa čelom staze, može da uđe na teren i time ugrozi samo takmičenje. Videli smo na takmičenjima Eurokupa da, znači, postoji čitav niz mogućnosti gde se pojavljuju ljudi koji čak i na ciljnoj ravnini šetaju i ne dozvoljavaju da se realizuje celokupan proces takmičenja onako kako bi on trebao da bude. U tom smislu je i pokazano, znači, kako izgleda ovakav jedan pristup. Znači, postoji, ovde će se nalaziti startna kućica, tu se nalazi startna kućica, ulazi od ozgore, znači tu, i odavde kreće start. Prema tome, u toj nekoj dimenziji je praktično i programirana celokupna ta aktivnost. Evo, znači, tu je praktično sama struktura staze kako je ona pripremljena. Sad ćemo mi da se povučemo odavde, da izađemo, da ne bi smetali ovde našim ljudima. And that is the way how the whole competition will be organized in the next few hours. Znači, u narednih nekoliko sati biće organizovana praktično ta trka i mi ćemo biti u prilici da je pratimo delom sa strane, s obzirom na nemogućnost da se sama struktura gledališta postavi u okviru ose staze, ali zato možemo da vidimo deo. Evo, vidite, ovo su takmičari koji se zagrevaju za veleslalom. Dužine skija kod takmičara u ovoj disciplini su negde između 2 metra i 2 metra i 10, zavisno njihove visine. Ono što je za nas bitno je da je teren maksimalno dobro pripremljen, ali bez obzira na sve to, ono što najviše smeta je određeni stepen vlage i visoka temperatura koja, nažalost, čini teren vrlo tvrdim i vrlo malo klizim. Evo, sad ćemo prići bočnoj strani takmičarskog dela staze, gde sada inspekciju vrše timovi i pojedinačni takmičari, gde ustanovljavaju koje su kritične tačke koje bi njihovom stilu skijanja mogle da nanesu problem prilikom samog izvršenja trke. Normalno, ovaj deo je otvoren kako za zagrevanje takmičara, tako i za sve one koji su u ovom trenutku na skijalištu. Kažemo, ono što je manjkavost, to je vlažnost vazduha,
delom i kiša koja je pri dnu staze padala u jutarnjim satima. Gore je to bio sneg u pitanju, ali tvrdoća staze zbog vlažnosti je takva da je kontakt sa stazom u slučaju pada kao da ste udarili o beton. Prema tome mora se imati u vidu da pri brzinama sa kojima će voziti takmičari na strmim delovima koje su preko 100 km na sat, ogromni rizici od povreda, jer kažem da je vlažnost vazduha i sama kiša u donjem delu staze u ranim jutarnjim satima učinila da ovaj teren bude izuzetno čvrst. I na taj način i izuzetno problematičan u slučaju pada, nadamo se da povreda na stazi neće biti i da će čitava struktura takmičenja biti takva da neće dozvoliti da dođe do komplikacija. Iako je jutro bilo maglovito, delom i kišno, negdje bilo malo sustežice u višim delovima, tamo toliko da možda pokvari sve ovo što čini da kvalitetno i dobro takmičenje. Ovo je ciljna ravnina koju ćemo sada snimiti. Evo. Znači, ovo je ciljna ravnina u kojoj će se registrovati svi rezultati, oni koji uspiju da završe trku, i ovdje su spiskovi kompletnog sastava koji je trenutno aktualizovano, potvrđen. Znači, ukupno 98 takmičara od Monsena Zaka do Ergina Georgija na 98. mjestu. Znači, različite zemlje, različiti timovi, mladi takmičari, mlade nade koje ćemo naredne sezone možda gledati u svjetskom kupu. I normalno, sudijski deo koji ovdje verifikuje rezultate i praktično daje mogućnost da se odavde šalju operativni podaci prema centralnim portalima koji prate Eurocup na način da je svako od onih koji učestvuje istog trenutka u realnom vremenu registrovan sa svojim vremenom na licu mesta. Evo nas ovdje. Evo, to je tako kad je takmičenje. Pogledajte, masa skija, mnogo opreme, mnogo ljudi i apsolutno jedna druga atmosfera nego kad su u pitanju samo turisti. Tako da očekujemo za nekih sat vremena da takmičenje počne, a onda ćemo sigurno uspjeti da to i na adekvatan način snimimo. Samo za vas danas iz sela Neve, vaš neskijaš i skijni inspektor Tika Simić. Pozdrav!